Rejsulul Ulema Islamske zajednice Srbije Sead Efendija Nasufović danas je vakcinisao u Zavodu za javno zdravlje. Pozvao je vernike da slede njegov primjer i da se vakcinišu protiv koronavirusa, jer kako je naglasio, Islam poručuje da treba da čuvamo zdravlje. Sledivši islam koji nam kaže da je zdravlje na prvom mestu i da ga trebamo čuvati, protiv koronavirusa danas se vakcinisao i Rejsul Ulema Islamske zajednice Srbije Sead Efendija Nasufović. Pozvao je vernike da slede njegov primjer i mjesec Ramazan iskoriste da se vakcinišu, kako bi se što pre vratili normalnom načinu života. Sa pozicije islama imamo preporuku da čuvamo zdravlje. Dakle, ne moramo govoriti konkretno o vakcini, ali imamo tu veliku, univerzalnu, uzvišenu poruku da budemo zdravi. Pa i post je dat, između ostalog, da budemo zdravi, kako to kaže Muhammed a.s. Postite da budete zdravi. Dakle, kako god da pogledamo, na kraju vidimo da hoće Allah dželešanuhu to od nas, da budemo zdravi ljudi, jaki, sposobni, društveno korisni. Mi to sada radimo i mislim da bi svi naši ljudi, još naročito oni koji su malo slabijeg imuniteta, kad je Allah dragi dao da postoji lijek, zašto ga ne iskoristiti?